Govoreći o Teufiku, Ibn Kajim al-Džauzi je izrekao jednu izvanrednu misao koju ćemo ovdje spomenuti. Ibn Kajim al-Džauzi kaže, osnova svega je znati da ono što Allah želi, to biva. A ono što Allah ne želi, to se ne može desiti. Na osnovu toga, zašto Ibn Kajim al-Džauzi to spomenuo? Na osnovu toga vjernik spoznaje i shvata da je dobro djelo koje on čini blagodat od Allaha dželle. To je blagodat od Allaha dželle. Allah te uputio, Allah ti podario teufik da činiš ta dobra djela, pa nemoj nipošto zaboraviti da zahvališ Allahu na toj blagodati. I da je grijeh i da je loše djelo kazna od Allaha dželle šanuhu. Pa moli Allaha dželle šanuhu da se ispriječi između tebe i lošeg djela. To je jedna stvar. I drugo što hoće da kaže Ibn Kajim al-Džauzi, i moli Allaha dželle šanuhu da te u činjenju dobrih djela i u ostavljanju loših djela nikada ne prepusti tebi samu.